Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o zločinačkoj akciji Oluja. Prosto kod nas u Srbiji, kada krene avgust, svi se setimo tog nemilog događaja koji se može okarakterisati i kao genocid. O tome ću večeras pričati sa svojim gostom. I, nažalost, svake godine pričamo istu priču. Niko nije odgovarao za ovaj zločin. Kada će, to ćemo isto večeras pričati Saznati je od uh, mog večerašnjeg gosta, gospodin Miodra Glinta, predsjednik Saveza Srba iz regiona. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, hvala na poziv. Nismo se dugo videli, evo, malo pre smo konstatovali, četiri godine je prošlo, možda i više, ali evo, ništa se nije promenilo kada je reč o upravo ovome što sam rekla u najavi, niko ne odgovara i dalje za zločin. Čak se u Hrvatskoj to slavi kao dan domovinske zahvalnosti, oni slave taj dan, a mi ovde obeležavamo To sećanje na zločine. Ove godine tu bilo u Loznici, iako je opozicija pokušala to da podože sa ovom pričom o litijumu i pitali su zašto Loznic? Pa, pravo ste da se ništa nije promijenilo, ne samo u posljednje četiri godine, nego od praktičkog završetka rata suštinski se u Hrvatskoj ništa ne dešava. Činjica je da je zločinačka akcija Luja najveći ratni zločin koji se desio u Evropi i postoju svjetskog rata, ali istovremeno to je završni čin etničkog čišćenja srpskog naroda sa područja današnje Hrvatske. U Srbiji se često katastrofa našeg naroda u Hrvatskoj svodi na zločinačke akcije Bljesak i Oluja, ali ne treba zaboraviti da pravi karakter režima Franje Tuđmana, a to je prousaški režim, se može vidjeti iz jednog izvještaja koji je uradio Butrus Butrus Gali, mm -hmm. kasni generalni sekretar UN-a, tada je bio i zaslanik generalnog sekretara Vinnih nacija i on je uradio jedan izvještaj maja 1993. godine, Uh, i u tom izvještaju stoji da je u prve dvije godine rata, dakle od, od 91. do maja 90. godine, sa urbanog dijela Hrvatske i stotina Hrvatskih gradova i mjesta i većeg dijela zapadne Slavonije do tada protjerano najmanje 251.000 Srba. Dakle, po taj podatak uh, uh, najbolje govori dakle da je u Hrvatskoj došao na vlast režim čiji cilj nije bio stvaranje multietnički demokratske multietničke demokratske hrvatske države nego je upravo cilj bio nastavak politike Ante Pavelića odnosno stvaranje hrvatske države bez ili sa što manje Srba. Posljedice zločinačke akcije Oluja su katastrofalne. Dakle, protrano je 250.000 Srba, više od 2.000 Srba je ubijeno ili se vodi kao nestalo sistematski je pljačkana, paljena i uništavana srpska imovina, značajan dio je komunalne infrastrukture, zadružni domovi, bolnice, škole, domovi kulture, trgovine, crkve. A, također ne smijemo zaboraviti činjenicu da u tom periodu uoči oluje i poslije oluje se dogodio jedan također veliki zločin, u 13 zapadno krajičnih opština. Naime, od kraja jula 1995. godine pa do početka, odnosno do 10. oktobra konkretno 1995. godine, dakle u tih dva i po mjeseca sa područja 13 zapadno krajičnih opština u zločinačkim akcijama Hrvatske vojske, Hrvatskog vijeća odbrane i takozvane armije BiH protrano je 150.000 Srba i oko 2000 Srba je ubijeno i vode se kao nestale. To su dakle opštine Glamoč, Grahovo, Drvar, Bosanski Petrovac, Bosanska Krupa, Sanski most, Ključ, jedna srpska opština Ripač kod Bihaća, Kupres, Jajce, Donji Vakuf i konačno Mrkonjić grad i Šipovo. Imamo dve masovne grobnice, najveće dvije, to su kod Mrkonjić grada gdje je je skumirano 181 posprtni ostatak ubijenih srpskih civila i srpskih vojnika i jedna grobnica kod Lamača gdje je skumirano 108 ubijenih srpskih vojnika i civila. E, za, također je masovno uništavana a, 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 srpska imovina dakle, u tih 13 zapravičkih opština, isto kao na području sjeverne Dalmacije, Like, Banije Korduna, zločinačkoj akciji Oluja. Iste stvari se dešavaju ovim zločinačkim akcijama. To su ljeto 1995, 28. i 29. jula. Dakle, 5-6 dana prije zločinačke akcije Oluja, kada su Srbi protrani sa područja opština Glamoć i Grahova. I onda kasnije zločinačke akcije Hrvatsko-muslimanskih snaga Sana 95, Maestra ali druge. Dakle, krajiški Srbi, dakle i u Gornjoj Krajini i u ovoj i u ovoj Zapadnoj Krajini su doživjeli katastrofu biblijskih e, razmjera nažalost u najvećoj mjeri ili e, gotovo nikako za te zločine e, za te zločine niko nije bio kažnjen. Imamo faktički samo dvije pravosnažne presude za za masovne i brutalne i monstruozne zločine koji su se desili tokom i poslije je zločačka akcija Luja. I to, to je jedan cinizam hrvatskog pravosuđa. To su dvije pravosložne presude. Osuđen je jedan Srbin, pripadnik Hrvatske vojske, koji je ubio svoje komšije u selu Kija, neopštani Gračac. I, i pravosložno je osuđen jedan Albanac, također pripadnik Hrvatske vojske, za ubijstvo dva vojnika i jednog civila kod Šibenika. Sad imate, pogledajte koja je to poruka Hrvatske države. Naravno, i to procesiranje se desilo dok je Hrvatska bila u procesu A, a, evropskih integracija, odnosno pristupnih pregovora i još koj, nekoliko godina posle formalnog pristupanja Evropskoj unije 2013. godine. Ali je šta je ovdje strašna poruka? Dakle, evo, mi smo procesirali, ali eto, to je jedan etički Srbi, nijedan etički Albanac, ali nijedan etički Hrvat, pripadnik Hrvatske vojske, nije pravosnažno osuđen i to vam jasno govori o karakteru Hrvatskog pravosuđa. Dakle, hrvatsko pravosuđe nije ni nezavisno, ni neprestrasno pravosuđe. To je etnički motivisano pravosuđe u funkciji Hrvatske državne politike sa ciljem, s jedne strane, da se donese što više lažnih presuda da bi se poslala jasna poruka Srbima da nisu dobro došli, da se ne vraćaju na svoje ognjišta, da ne putuju u Hrvatsku i boraju se svoje imovinske prava. S druge strane, da se opravda lažni mit Koji je, jedan, koji je jedan od temelja Hrvatske države, a to je lažni mit o domenijskom ratu prema kome su a, a, Srbija, JNA i krajiške Srbi tobože agresori i zločinci, a Hrvatska je tobože vodila obrabeni otačbinski rat. A, Slična je situacija i, i sa, naravno, to je jedna, jedno licemirje. Slična situacija je i sa pravosuđem u, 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 Sarajevu. Dakle, ni to nije ni nezavisno neprostavno da pravosuđe, to je isto pravosuđe funkciji političkog Sarajeva sa ciljem da se i tamo opravda jedna, jedan narativ koji dominira među bošnjačkim političarima da su Srbije i Srbi izvršili tobožu agresiju na Bosnu i Hercegovinu, a da su muslimani koji sebe nazivaju sada bošnjacima, to bože isto vodili oslobodilački obrobeni rat. Nažalost, to je samo, to je samo segment jedne šire priče vezano za odnos zapadnog djela međunarodne zajednice. Dakle, mi smo svjedoci jedne, nažalost, istine da od početka desetih godina Zapadni centre moći evo, do današnjeg dana, dakle, više od tri decenije, vode politiku dvostrukih standarda. Dakle, s jedne strane, eh, Srbi se obtužuju i dalje i to smatraju to glav, glavnim, narod, glavnim krivcima za sve što se dešavalo na prostopiću Jugoslavije. Primer posljednji jeste Aha. ova skandalozna i stramna rezolucija. Ova, rezolucija. A s druge strane, Hrvati, musli, Bošnjaci, Muslimani i Albance smatraju žrtvama nekakve veliko srpske agresije Je, i da su oni tobože vodile svolečke ratove. Sve činjenice jasno pokazuju da je glavni krivac za rato Hrvatskoj bio, govorili smo o prusaški režim Franje Tuđmana, jer je cilj bio etički čista Hrvatska država, da je glavni uzrok rata BiH bio proislanski režim Alize Begovića, koji je dva puta odbio dogovor ovaj, sa vlastima u Beogradu na čelo sa Slobodnom Milošovićem, nego je prihvatio a, preporuke zapadnih centara moći da krene u borbu za to bože samostalno u Bosnoj i Hercegovini. Naravno, glavni krivac za rat na području Kosova i Metohije jeste separatistički i trojički režim albanskog rukovodstva koji je odbio bilo kakav kompromis, a kompromis se je mogao jedino naći poštovanjem Ustava Saveza Pogoslavije i naravno i Ustava Srbije. Dakle, to su sve činjice koje jasno pokazuju da nema pravde za srpske žrtve. Dakle, s jedne strane imamo glorifikovanje, veličanje, odavanje počasti hrvatskim, muslimanskim i albanskim žrtvama, dok s druge strane srpske žrtve se prešućuju, omalovažavaju, ponižavaju, umanjuju, pa čak i negiraju. I dakle, sad vidite, znači, kad se govori o strane zaplice Tara moći da oni žele trajni mir i stabilnost na ovome području Zapadnog Balkana, a to je moguće ako, ako, ako se ispune nekoliko ključnih predoslova. Evo govorit ću, samo dva predoslava. Dakle, morate ospostaviti iste standarde suđenjima za ratne zločine i morate jednako poštovati sve žrtve bez obzira na nacionalnu i vjersku pripadnost. To sada, nažalost, nije slučaj i zato mi imamo takozvani nestabilni mir jer ovdje se ne polazi od, nespo, od, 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 od nesporne činjice i to je stav koji zastupa i naša vlada i naša vlast. Dakle, desno se ratovi na prospevju Jugoslavije, bilo je zločina na svim stranama, Bilo je žrtava na svih stranama. Ajde da uspostavimo istaršine, dakle da se, da se ovaj, kazne svi oni koji su činili zločine, ali da se jednako poštuju, ponavljam, sve žrtve bez obzira kome narodu pripadaju. I ono što je veoma važno, završavam ovaj dio, dakle vezano za zločinočku akciju Luja, generalno za tu tragediju, krajičkih Srba, sa područja Hrvatske protrano preko pola miliona Srba, sa područja Federacije BiH protrano je također preko pola miliona Srba. Zašto su se Srbi digli na ustanak 1990. godine? Pa ne zato što su a priori bili proti bilo kakve Hrvatske države, nego zato što je u Zagrebu došlo na vlast prusoški režim koji je svojom ustaškom ikonografijom pretećim porukama, masovnim otpuštanjem Srba, sposla slavu jasnu poruku da želi da završi ono što nije uradio Ustaški režim za vreme drugog svjetskog rata. I zato je veoma važno, i o tome često govorim, da Srbija ispravi jednu veliku nepravdu, da konačno prizna krajiške borce, odnosno da prizna sve pripadnike vojske i policije Republike Srpske krajine za čitavo vreme rata od dvostkom trajanju. To su borci koji se časno, hrabro i pošteno borili za svoj narod i državu i vre, vreme je, krajnje vreme je da država ispravi, ponavljam tu nepravdu i da prizna pravidnu borbu krajiških boraca za svoj državu i za svoj narod. O tome ćemo također razgovarati u toku emisije, ali evo 29 godina je prošlo od Oluje. Koliko još godina bi trebalo da prođe pa da se neko konačno seti da bi trebalo da odgovaraju zločinci koji su dakle, počinili, pa može se reći genocid na crbe. Da li može da se okarakteriše Oluja kao genocid? A ako pogledate definiciju genocida, odnosno konvenciju o genocidu, onda događaj koji je najbliži definiciji genocida, to je zločinačka akcija Luja. Jer vi ovdje, kad pogledate snimke sa Brijanskog plenuma, kad pogledate onaj preteći govor Franje Tuđmana, vi vidite da tu postoji namjera. A ključni element da biste dokazivali genocid jeste da dokažete namjeru. U ovom slučaju mi imamo namjeru. Međutim, šta se je desilo? Zapadni centri moći da bi opravdaju opravdali lažni narativ o Srbima kao glavnim kriticima za oružene sukube na prostoru bivše Jugoslavije 90. godina prošlog vijeka. Dakle, oni su zlupotrebili tu definiciju genocida, izvukli jedan događaj u moru događaja gdje se šali ratni, zločinci, ratni zločini i usvojili, iako ne apsolutno većinom, sramnu i skandaloznu rezoluciju o Srebrnici, iako sve činjenice govore, iako govori to i izvještaj nezavisne komisije stručnjaka koje je osnovala vlada Republike Srpske, apsolutno ne postoji nikakva namjera. Šta se desilo u Srebrnici? Desi, u Srebrnici, odnosno području Srebrnice, se desila dva zločina. Prvi zločin su počinili bošnjaci, muslimani 92. 3. 4. godine masovnim upadima u srpska sela, a drugi zločin se desio činica 95. godine nakon oslobođenja Stebrnice, ali taj zločin je bio pre svega čin osvete određenih grupa i podinaca zbog onoga što se dešavalo srpskom narodu prekodne dve, tri godine. Dakle, ja taj zločin osuđujem kao i svaki drugi zločin, ali apsolutno je neprihvatljivo da vi sa taj zločin izvučete iz, iz čitavog konteksta i njega proglasite genocidom. Podsećam dakle, da su vojne formacije 28. divizije odbile nakon subeđenja srebrnice da se predaju. Istovremeno u rukama vojske Republike Srpske bilo je između 25 i 30 hiljada muslimanskih civila, žene, djece, staraca. Da se desilo, ne daj Bože, što se nije desilo i nikad se ne bi desilo, da su oni svi pobijeni onda bi se moglo govoriti da je postojala namjera da se uništi dio muslimana. Ne, upravo na zahtjev muslimanskih civila vojska Republike Srpske obezbedila autobuse i sve te civile prevezla na teritoriju pod kontrolom muslimanskih vlasti. Dakle, vi po odnosu prema muslimanskim civilima vidite da nije poslala nikakva namjera političkog i vojnog rukovodstva Republike Srpske da se nešto snimak. desi uh, ženi, ženama, djeci, postoji starcima. Postoji video snimak također, može da se pogleda. Naravno, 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 da je ovako, naravno. Dakle, nije realno, ovo završavam, nije realno očekivati u Hrvatskoj nikakvu suštinsku promjenu. Dakle, nije realno ni u narednih 29 godina očekiv, do, do, do očekivati da dođe do procesira ratnih zločina, A da bi došlo do pomirenja, opet ponavljam, dva su ključna predoslova. A, procesiranje svih odgovornih za zlatne zločine i jednako poštovanje svih žrtava. To nemamo u Hrvatskoj. Zašto nemamo? Zato što Hrvatska nije jedna moderna, evropska, istinski demokratska država koja u, u praksi poštuje evropske vrednosti, ljudskih prava, vladavine prava, kažnjavanja odgovornih za ratne zločine, nego to je država koja živi duboko zarobljena u svojoj mračnoj prošlosti. Njen stvarni temelj nije antifašizam, kako to piše u formalno pravnu ustavu Hrvatske, dakle formalno odluke zavloga, njen stvarni temelj je ustaštvo, ustaška ideologija i mi to možemo da vidimo na svakom koraku Hrvatskoj. Dakle, a, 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 o, mislim da su veoma male šanse da će u doglednoj budućnosti doći do suočavanja hrvatskog društva, hrvatskog naroda sa svojom ustaškom i zločinačkom prošlošću. Zašto to nije rano očekivati? Vi u Hrvatskoj imate tri velike društne grupacije koje čije, čije temelj ustaštvo. Dakle, to vam je katolička crkva, to vam je Hrvatska demokratska zajednica i većina strana Hrvatske desnice, desnice i centra i to vam je pola miliona Hrvatskih veterana. Dakle, te tri društvene snage odlučuju o svim strateškim pitanjima vezano za Hrvatsku državu, o svim strateškim pitanjima vezano za događaje koje se desili u bliskoj prošlosti. Dakle, nije realno očekivati bilo kakve promjene u tom, na tom planu. A da li Srbija po vama na pravi način neguje kulturu sećanja na žrtve oluje? Evo, kao što sam rekla, mislim se nekako setimo uvek u avgustu. Pa mislim da je velika stvar uh, uh, i odluka od istorijskog značaja kada je vlada Republike Srbije 2015. godine uh, odlučila da se uh, stradanje i progon srpskog naroda, zločačoj akciji Oluja, obilježava na državnom nivou. Ja bih rekao dakle, da, da 4. augusta obilježavamo dakle, ne samo stradanje i progon srpskog naroda u zločnoj akcije Luija, nego generalno i volio bi da se to više potencira stradanje i progon srpskog naroda ovaj, sa područja Čiteve Hrvatske, sa područja Federacije Bosne i Hercegovine, sa područja Kosova i Metohije. Dakle, generalno sa područja bivše Jugoslavije protrano je više od milijon i dvesta Srba. Ponavljam još jedno, više od pola milijona sa područja Hrvatske, više od pola milijona sa područja Federacije BiH i 250.000 Srba i drugih Albanaca sa područja Kosova i Metohije. I zato je velika stvar dakle, da imamo taj centralni događaj dakle, gdje pristuje najviše državno rukovodstvo Srbije, Republike Srpske. Dakle, tu su naravno I, i, i vrh Srpske pravoslavne crkve na čelu sa njegovom svetosti, sada, dakle, e, njegova svetost Porfirije, dakle, patrijaš Srpski Porfirije. Dakle, to je veoma važno, to je dobra stvar. Ono što ja mislim da je bilo dobro da uradimo još jedan korak više, dakle, da uzmajući obzir o, ogromne žrtve koje, e, e, koje je pretrpio srpski narod u 90. godina prošloga vijeka, uzmajući obzir ove dvostruke standarde za precentara moći, uzmeći obzir obzir Ove, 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 lažne narative u Zagrebu, Sarajevo i Prištine, bilo dobro da Srbije ostaje jednu posebnu državnu instituciju, memorialni centar srpskih žrtava na prostoru Bivše Jugoslavije, u kojoj bi bili zaposleni istoričari i forenzičari i statističari i stručnjaci iz niza drugih oblasti I, I taj bi Memorial Centar trebao da ima dva cilja. Jedan je da, da uradi konačno popis poimenično imenom i prezimenom svih žrtava na prostoru Biliš Jugoslavije od 1990. do 2000. godine. S jedne strane, s druge strane, da taj memorijalni centar bude jedna poluga borbe sistemske i planske borbe za istinu o stradanju srpskog naroda o međunarodnoj zajednici. To što mi imamo politiku dvostrukih standarda za prezentara moći ne znači da vi nemate u zapadnom, zapadnom dijelu zajednice institucije, pojedince, koji nisu opterećeni tim lažnim narativom, ali bi mi njih trebali upoznavati sa činicama o stradanju srpskog naroda i kroz okrugle stolove, međunarodne konferencije, simpozijume, posjet sudijske poste i tako dalje. Zato mislim da je važno, jer vi ako imate instituciju, ako imate plaćene stručnjake, onda je to institucija koja radi 365 dana godini oblježavanje stradanja i progona srpskog naroda u zločinu akciju Luja je velika stvar, ali to je stvar koja se desi jedan dan. Traje jedan dan ili nekoliko dana kad pričamo u oči 4. augusta i nekoliko dana je postoga. Nama treba institucija koja će svakodnevno baviti tokom ponadne četve godine tim. Ali postoji volja kod nadležnih da, pa, da, da se uđe u taj Pa gledajte, u principu niko nije, rekao, niko nije rekao od zvaničnika da je protiv te ideje, Dobro. ali još uvijek nismo došli na nivo da, da neko u vladi bude zadužen ko bi pripremio zakon, predlog zakona o snivanju memorialnog centra, dakle gdje bi narodno prvo formirali jednu radnu grupu koju bi činili stručnjaci iz raznih oblasti, da ona saglada na koji bi način trebalo koncipirati taj memorialni centar. Ja sam također predložio i tu sam radio uz pomoć Pošto sam sam ovaj, po struci profesora istorije, uz pomoć mojih profesora sa očeka za istoriju na Filozofskom fakultetu u Beogradu, pripremio sam jedan predlog zakona o osnivanju memornog centra genocida nad Srbima o NDH. Dakle, zašto je to važno? Mi ne možemo razumjeti događaje početka 90. godina na prostoru Bivše Jugoslavije ako, ako o, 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 ne sagladamo šta se to zaista desilo 1941. 1945. godine. A desio se jedan brutalni genocid u zloglasnoj NDH je stradalo oko milion e, Srba. Međutim, vi vidite e, u Zagrebu apsolutno se bilo kakva pomisao dakle, da, se, e, da se taj period jasno e, kaže šta se to desilo. Zato, nam je, zato je po uzoru na državu Izrael, na Jad Vašem, važno je da Srbija donese pre svega rezoluciju o genocidu nad Srbima, Jevrejima i Romima u NDH, u Skupštini Srbije. I s druge strane je da donese zakon o snivanju Memonog centra genocida nad Srbima u NDH i da treće je konačno da definišemo datum koji će se obilježavati dan sjećanja na Srpske žrtve genocida NDH. Ja predlažem da to bude 10. april. Zašto 10. april? Jer 10. aprila je proglašena zloglasna NDH i tog dana osnivanjem te monstruozne tvorevine počela je realizacija dugo pripremnog plana istrebljenja i uništenja srpskog naroda. I mi moramo imati ovaj institut i rezoluciju kao politički dokument i memorialni centar genocida na Srbom NDH da bi smo mogli da krenemo u jednu plansku borbu za priznanje genocida na srpskim narodom u NDH. Pogledajte jednu malu državu. To je prošlo 80 godina, ovdje 29, da ne sačekamo ponovo 80. Mi imamo, 80. Neko, imamo, ne, imamo a, a, neka razmišljanja da je to borba koja neće imati izgleda na uspjeh i tako dalje. Ja dajem primjer jedne male države Jermenije. Otomansko carstvo je za vreme a, Prvog svjetskog rata i još tokom devet, 1919. i 1920. godine počinilo strahovit genocid nad jermenskim narodom. Pri nekoliko decenija i mala Jermenija je krenula u borbu za priznanje genocida nad svojim narodom. I u tih nekoliko decenja preko 30 parlamenta, uključujući Evropski parlament, Njemački parlament, Američki kongres, Talijanski parlament, su donijeli rezolucije, deklaracije kojim se osuđuje genocid nad jermenskim narodom od strane Autonskog carstva, iako se tome Turska su to suprostavlja. Vidite, jedna mala država, je donijela političku odluku da krene u tu borbu. Je, je, memo, osnovala je Memorialni centar u svom glavnom gradu Jervanu i sada bilo koji državnik koji dolazi u posjetu državnom rukovodstvu Jermenije ima obavezu da dođe u Memorialni centar da zasadi drvo mira. Mislim da po tom uzoru, po uzoru na osnivanje a, Jad Vašem koji je osnovala država Izrael 53. godine, a, mi bi trebali da osnovimo Memorialni centar genocidan Srbima u NDH i ponadno zapošljamo plansku borbu za priznanje genocida u međunarodnoj zajednici za našim narodom. I da svi imaju obavezu da, da posete. Naravno, centar, kad dolaze posete. Znači, ono ko vasno, nije spreman da, da prilikom posete zajedničnom Beogradu ode, dođe u imali centar, obiđe, vidi šta se desilo i nije spreman da zasadi drvo mira, taj nije dobrodošao. Znači, taj se ponašanje civilizacijski, jer je civilizacijska stvar da vi priznate genocid i da odate počast žrtvama genocida. Evo kada govorimo o procesuiranju ili o neprocesuiranju zločina nad Srbima, da li je počelo suđenje hrvatskim pilotima za zločine nad Srbima na Petrovačkoj i Prijedorskoj cesti? Ja bih prije toga želio reći, odnosno izraziti svoje nezdovoljstvo dosadašnjim radom tužilaštva za ratne zločine u Beogradu. Uh, od svog osnivanja 2003. godine, preko njih 20. godina, naše tužnost za zločine podiglo je niz optužnica, preko 200 optužnica. Nažalost, struktura optuženih lica je katastrofalna. Blizu 90% optuženih lica su Srbi. I sad ispada, kad pogledate strukturu optuženih lica od strane našeg tužnosti za ratne zločine, zaista, ono svojim radom potvrđuje ovaj lažni narativ i lažni mit zapadnih centara moći Zagreba, Sarajeve, Prištine, da su mi zaista glavni krivci i da su mi zaista zločinačka strana. Ja sam više puta apelovao i tražio da naše tužilaštvo za ratne zločine u Beogradu konačno počne da radi svoj posao i da počne da se bavi procesiranjem masovnih, brutalnih Mostruoznih zločina koji su počinjeli pripadnici hrvatskih muslimanskih, albanskih, paravojnih vojnih formacija protiv srpskih civila i ratnih zrbenika. Pozdravio sam odluku tužilaštva, evo konačno, dakle pre više godina i dana, da podigne optužnicu za, za strašan zločin koji su počinili hrvatske stage, koji su granatirale kolone srpskih civila na Petrovačkoj i Predorskoj cesti. Tom prilikom bjedno je 13 srpskih civila. Međutim, evo godinu i po dana je prošlo pozornje optužnice. Odalenje za ratne zločine Višeg suda Beogradu je stalno tražilo nekakve procedane razloge zbog čega ne, po, ne počinje suđenje četvorice hrvatskih pilota u odsustvu. Za mene je to popudno razumljivo jer Sva suđenja koje organizuje Hrvatsko pravosuđe, odnosno najveći broj suđenja koje organizuje Hrvatsko pravosuđe protiv e, e, srpskih boraca se dešavaju u odsustvu. Evo nedavno sam, sam pročitao u dnevnom listu politika da je konačno a, donijeta odluka da bi trebalo uskoro da za zlatne zločine a, Višeg suda u Beogradu započne sudski proces. Pratićemo svi pažljivo. Mislim da to može da bude dobar korak u dobrom pravcu i ja očekujem da naše tužilaštvo kao što je podiglo optužnicu za ove za zločine nad 13 civila na Petrovačkoj predvorskoj cesti, da konačno, ponavljam, i to tražim više godina, da konačno počne da procuira masovne zločine širom Hrvatske, širom Bosne i Hercegovine, širom Kosova i Metohije nad našim narodom pre svega zato što je prilikom osnivanja tužnost od ratne zločine međunarodne organizacije, uključujući OSC, Sajet Europe, su pohvale taj zakon, da je on dobar, ali ispada da je taj zakon dobar samo kad se sudi Srbima. Pa krajnje vreme da naše tužnoštvo na osnovu činica i dokaza, na osnovu argumenata, znači pokreće sudske postupke, odnosno podiže optužnice za one zločine za koje ima konkretne dokaze. Naravno, šta je cilj? Cilj je samo da se utvrdi puna istina onome što se zaista dešavalo na prostoru Jugoslavije, a dešavalo se zločini podalja na svim stranama, a posebno nad srpskim narodom. Evo za kraj imaš jedno pitanje, s obzirom na to da emisiju moramo da privedemo kraju. Hrvatska je uhapsila pre nekoliko dana srpskog državljanja, zapravo čovek je rođen u krajini, Nemanju Berić, on je advokat. Na prelazu Bajakovo su čoveka uhapsili zato što je pevao patriotske pesme i taj video postavio na svoj Facebook profil. Ja sam, ja, ja sam javno reagovao, to je još jedna u nizu skandaloznih odluka Hrvatske države. Dakle, uhapšen je krajiški Srbi na pravdi Boga samo zato što je prilikom vožnje s ovom automobilu slušao i pjevao krajiške pjesme. Ovo nije usremeni slučaj. Nemanja Berić je deveti krajiški Srbin koji je uhapšen Hrvatske zbog pjevanja krajiških pjesama ili objavljivanja fotografija sa krajiškim sadržajem. Prebačen je u Šibenik gdje je osuđen na 15 dana zatvora. Od ovih 9 uhapšenih Srba u Ključovići i Nemanju Berića, sedam su bili osuđeni na bezuslovne kazne zatvora od 15 dana. Jan je osuđen na uslovnu kaznu 15 dana, a Jan je osuđen na noćnu kaznu od 1000 evra. Dakle, šta je ovdje cilj Hrvatske države? Pogledajte s čim se bavi Hrvatska država. Dakle, on ima posebne timove koji prate sada društvene mreže krajiških Srba. Šta je cilj? Cilj je da hapseći Berića i, i, i druge naše zemljake, da se zastrašuju svi drugi krajiški Srbi, da im se uputi jasna ovaj Kolejke popo, primer. da naravno da se uputi jasna poruka da krajiški Srbi treba da se odreknu svojih korijena, da se odreknu svoga porijekla i da ne smiju da pominju o, da ističu svoje krajiški identitet. To je apsolutno neprihvatljivo i zato sam i prekinim slučajevima sada sam ovaj tražio i uputio javni poziv ministru spolnih poslova Srbije Marku Đuriću da uputi najoštri protest Hrvatskom ministru spolnih poslova, poslova Gordonu Grliću Radmanu i da pošlo je jasnu porku da je apsolutno neprihvatljivo da se na ovaj način hapse krajiške Srbi. Također sam tražio da predsjednik ambasade Beogradu posjeti Nemanju Berića u zatvoru u Šibeniku i konačno da Srbija pokrene jedan razgovor sa Hrvatskom na temu hapšenja ne samo krajiških Srba na osnovu pjevanja krajiških pjesama ili objavljivanja fotografija sa krajiškim sadržajem, nego pre svega zbog masovnog hapšenja krajiških boraca u najvećem broju slučaju bez ikakvih dokaza. Dakle, imamo desetine Srba koji čame u hrvatskim zatvorima. Preko 190 Srba je ukapšano na osnovu hrvatskih potrednica. Mi na to čutimo. To je važno da država uputi jasnu poruku Hrvatskoj da to više neće tolerisati. Ali da se reše I... pitanja dakle, prognanih Srba, ali pomenuli ste i Evo, to ću reći. Šta je sad ovdje važno? kraješki borci dakle, su sada prepušteni sami sebi. Generalno srpski borci. Dakle, Hrvatska masovno pokriče krivične postupke, podiže optužnice, odnosno Hrvatsko pravzuđe, podiže optužnice, donosi lažne predsude, najčešće na osnovu pretpostavki, na osnovu lažnih izjava svjedoka saradnika. I ja sam apelovao i dalje apelujem i tražim da naša država osnuje barem jednu službu za pomoć optuženim, osumljičenim i osuđenim Srbima za ratne zločine. Dakle, da im država pruži svu materijalnu financijsku, stručnu promoć da se brane u montarnim sudskim postupcima. Najveći broj srpskih boraca su ljudi koji žive obične živote i koji ne mogu izvojiti hiljade i desetine hiljada evra da plaćaju skupe advokate. Dakle, tu držav, to su ljudi ponavno koji su se borili za svoje narode i državu. Nisu vodili privata rat I, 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 i moralna i načalna obaveza države jeste da im pomogne da se e, brane. I konačno, evo na kraju, samo da pomenem i to jedno veliko pitanje imovinskih stečenih prava Srba, u najvećem broju slučajeva ta prava nisu vraćana i tu tražim da država pokne jedan suštinski dialog sa Zagrebom i Sarjevom oko vraćanja naših oduzetih imaminskih stečenih prava. Temelj tog dialoga mora biti važan međudržavni sporozum, to je Bečki sporozum o sukcesiji koji je ratifikan u svim parlamentima država koji su nastali na prostoru Bivše Jugoslavije, po međunarodnom pravu, po ustavu Hrvatske, po ustavima drugih država, nasljednica Bivše Jugoslavije, ima jaču pravnu snagu od svih domaćih zakona. Tu je poslovno ključan aneks 7, aneks G, tog sporozuma koji zove privatna sve i stečana prava. Njemu se jasno kaže da svim građanima moraju biti zaština i vraćana prava koje su imali prije rata, a svi ugovori Sklopen je po priticima i pretnjama, bilo ih je mnoga, moraju biti proglašeni ništavnim. Dakle, nije moguće govoriti o suštinskoj normalizaciji odnosa na prostor Bivše Jugoslavije među države, državama koje su nastale na ovom području, a da vi imate stotine hiljada građana, u slučaju progledu Srba, koji ne mogu da ostvare osnovna, ljudska prava, a da Hrvatska sistematski obstruiše i zvanično Sarajevo obstruiše sprođenje ovoga veoma važnog sporazuma i konačno na kraju imamo još 8000 prvičnih porodica koje su dalje postanari. Borim se i tražim od komisarijata za izbjeglice migracije da raspiše javne pozive za seoske imanja, za materijal, za stanove, za montažne kuće, da se konačno riješi to pitanje. Država je obećala 2012. godine da će riješiti stabilno pitanje svih progledanih Srba, predsjednik Vučić je to rekao, a prošlog augusta prilikom dodjele ključeva prognačnim porodicama u Berlutskoj naselju Ovča. Dakle, a, zahtjev komisarato iz Zbjeglice, raspišite četiri javna poziva, a, objavite tu jedno, to u, na televizijama statusno frekvencijom da sva prognana lica mogu kondošno da se prijave i da se u nekoliko godina, kao što je podanje obećao predsjednik Vučić, riješi to ključno pitanje i još imamo nekog hiljada porodica koji su dobile stanove. A, komisarijat im ne dozvoljava da postanu vlasnici tih stanova. To je jedna nepravda. Dakle, ako je čovjek dobio stan, svaki čovjek, svaka porodica žele da konačno postanu vlasnici, da budu svoji na svome nakon više decenja potucanja po tuđim stanovima, po šupama, kolektivnim centrima i tako dalje. Jasno. Nastavit ćemo ovaj razgovor. Hvala vam puno na gostovanje. Hvala vam. Poštovani gledajci, hvala na pažnju. Prijetno večer.